ima, moje ime Stefan i danas ljudi Brawl Stars igramo. Sad ćete da vidite kako se kida. Sad ćete vi da vidite kako skida Brawl Stars. Idemo. Idemo bre, ajde. Dođe ti Zino da te prebije, čiku. Ti mene ono gore. A daj! Ovo niste ne vidjeli, čute, izgubio sam. Ja koliko vidjam, ne znam te izgubiti LP. Sad idemo. Sad ću možda pobjeriti. Idemo. Najbolje je u Brawl Stars da se kampuje. Samo se kampuje i neko će pobedi. Jaj, to mi se da je. Kako ima? Igramo. O tim. Proste ne može pobedi. Neće mi nešto pobedi. Nešto nešto neće sunčiti. Ajde. Treći gej. Ajde pobed, molim te. Nešto sunčiti. Na... Ne može ti naći ni... Či. Idemo. I ove dve kutice. Rok. Hold your yoke! Ne veze kad se sveja, to je odlično. Star token, 22. Nemamo kuticu, ne veze. Idemo u game. Idemo dalje, ljudi. Idemo. Ide. Idemo. Ja mislim da sam ovdje sam. Jebate. No, ja gotovo. Sve je koliko. Moram se zakompenati.
bega, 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 bul, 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 bul. Ne pustek na to. Budro to toliko trape. Oj, brat, kjo mora. To bolje. Ej, šeli. Mora prvom sad gala, ja sam te jebe na redu. Idemo. Možda ovdje pa u to sveću. Idemo. Ajde, ide, ide. Kako? Neće, brate. Sad će malo dočuti. Počuća. Doći primo, ću te primo. Uo, ruka poko sunce. Oj, bega, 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 joj, bega, prima. Prima, bega, prima. Sada, bega, prima. Joj, bega, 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 bega. Jebim. Ništa pip, ništa cipim. Šest trofeja, odlično. Idemo. Još jedan game. Ko pre dva posta je telefon? Ljudi, ja sam za kas. Samo da odigram ovaj game. Ovdje je pisao. Ali ko znam ti da ga ponaču. Nisi bih reći. Jebim. Kada će doći ljudi? Ljudi, nastavili smo od gdje smo stigli onda. Idemo u game sad. Onda smo stigli i malo smo izgubili. Ovaj glas mi jedna kuća sad. I ova... Tebe je Nita pita. Gdje si pita? Pita, pita, pita. Pita. Možda i mene i Tita roknem. Idemo mi, neću mi se. Idemo sa Pitom, pita. Pita, pita, pita. Begajte. Begajmo mi o Pite. A doj, broci! Ljudi, najbolji je način samo da se kampujem. Ali više da svijem neću.
To je bilo to od ovog klipa. Lajkujte ga, šerujte ga i subscribeujte se i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!